epidemiju smo prijavili regionalnom zavodu, odnosno Zavodu za javno zdravstvo Republike Srpske. Obavijestili smo i našu opštinu. To se radi o bolesti koju uglavnom vodevaju djeca, ali je sada zahvaćena generacija koja je rođena neposredno prije rata i u toku rata i vjerovatno su oni više oboljeli zato što sigurno nije urađena imunizacija u dovoljno dobroj mjeri i kvalitetno. Što se tiče simptoma, pojava temperature i otekline u predjelu ove pljuvačne žlijezde koja je smještena tačno ispod uva, može biti zahvaćena samo jedna pljuvačna žlijezda, kasnije pređe i na drugu pljuvačnu žlijezdu. Liječi se uglavnom sa obaranjem temperature, kod težih slučajeva se uključi antibiotik da ne bi izazvali komplikaciju. Lokalno ide se sa oblozima antitiborici, obavezno je mirovanje i izolacija u kućnim uslovima da ne bi došlo do širenja bolesti i opominjem i upozoravam omladinu da zaista ozbiljno shvate da ne bi po svom komšiluku i društvu prenosili infekciju, da zaista ti nekoliko desetak dana, 7 do 10 dana odlaže u kućnim uslovima. Najveća komplikacija i problem zaušnjaka je to što se može desiti da pređe na polne žlijezde, na testise kod muške djece, muške populacije i kod tih tako teških slučajeva i komplikacija može izazvati sterilitet. I zato upozoravam da je strogo mirovanje, obaranje temperature i ležanje, izolacija u kućnim uslovima sasvim dovoljna da se bolest brzo i dobro pobjedi.